večeras sa vama Emina Ibrić. Dobro večer u Dnevniku, na početku vijesti i teme dana. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila raspodjelu sredstava od naknade za obavljene tehničke preglede vozila. Iznos od 35.000 konvertibilnih maraka smo planirali za, znači, sufinansiranje izgradnje punionica električnih vozila na području našeg kantona. Objavljen registar uposlenika u institucijama Tuzlanskog kantona, podaci za blizu 9.000 uposlenika. Ovdje se radi o jednom registru, ono što je predviđeno je čitav niz registara, te će se, da tako kažem, puna svrha postići tek sa formiranjem i svih narednih registara. Ministar za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona primio kolegu iz Zeničko-Dobojskog kantona. Dvije vlade su evo zaista izdvojila sredstva da taj projekat i uspije, kako bi godinom Hasana Gince obilježili i snimili novu poemu koja će biti bliža izvornoj. U 2024. je predviđeno pola miliona maraka za studentski centar Univerziteta u Tuzli. U Smoluću je ovisnicima pruženi razvijeni programi, kapaciteti i kader. U fokusu bio uvijek čovjek, bila je uvijek, dakle, pomoć čovjeku. Spasti jedan ljudski život je kao spasti cijelo čovječanstvo. Sutra sunčan uz umjeren razvoj oblačnosti, poslije podne lokalni pljuskovi, negdje praćeni grmljavinom. Vlada Tuzlanskog kantona napravila je danas dodatni iskorak u pogledu elektromobilnosti i zelene tranzicije. S tim u vezi vlada je donijela kriterije, uslove i postupak raspodjele namjenskih sredstava prikupljenih po osnovu naknade za obavljene tehničke preglede vozila. Cilj je sufinansiranje projekata punionica za punjenje vozila s pogonom na električnu energiju za javnu upotrebu. Za ove namjene planirano je 35.000 konvertibilnih maraka. Ko može dobiti taj novac, zna naš Avdo Mešanović. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je danas kriterije, uslove i postupak raspodjele namjenskih sredstava prikupljenih po osnovu naknade za obavljene tehničke preglede vozila, a u cilju sufinansiranja projekta izgradnje, postavljanja, spajanja i priključenja na elektroenergetsku mrežu, testiranja i puštanja u rad punionica za punjenje cestovnih vozila sa pogonom na električnu energiju za javnu upotrebu na području Tuzlanskog kantona. Ovo je jedna od revolucionarnih odluka vezana za elektromobilnost na području Tuzlanskog kantona, jer Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja kao resorno ministarstvo za oblast funkcionisanja saobraćaja na području kantona prvi put, znači, i prvo u Federaciji Bosne i Hercegovine kreće sa sufinansiranjem izgradnje električnih punionica za cestovna vozila na električni pogon. Sa tim ciljem smo vladi predložili, znači, a vlada je još u martu mjesecu 2024. godine usvojila program utroška namjenskih sredstava koja se prikupljaju od stanica tehničkog pregleda. Za ove namjene planirano je ukupno 35.000 konvertibilnih maraka, a mogu biti dodijeljena privatnim preduzećima i poduzetnicima u cilju sufinansiranja izgradnje i postavljanja punionica, koje su opremljena sa najmanje dva priključka za istovremeno punjenje električnih vozila. Ono što je bitno istaći da smo razdvojili tu sumu na dva dijela. Prvi dio sume se odnosi na izgradnju punionica, znači sa sporim punjačima, i bitno je istaći tu da u isto vrijeme se mogu puniti dva električna vozila na tim punionicama za sporo punjenje, i za taj iznos obzirom sufinansiranje iznosa od 10.000 konvertibilnih maraka. I druga suma u iznosu 25.000 konvertibilnih maraka jeste za sufinansiranje brzih punionica, znači isto tako planirale su, znači, brze punionice sa dva istovremena punjenja električnih vozila na punionicama. Nakon današnje odluke o kriterijima za raspodjelu, resorno kantonalno ministarstvo će u najkraćem roku raspisati javni poziv za dodjelu sredstava. Taj javni poziv, evo, prema našim dinamici koje ministarstvo treba da sprovede, će biti otvoren do 1.11.2024. godine. Znači, do tog perioda svi zainteresovani privredni subjekti koji se bave uslužnim djelatnostima, tu mislimo na hotele, motele, parkirališta, benzinske stanice, znači, koje imaju želju i koje imaju potrebu za izgradnjom električnih punionica, da mogu, znači, aplicirati prema ministarstvu kako bi sufinansirali ovu izgradnju. Očekujemo, znači, evo, pošto je tu pilot projekat, znači, i prvi, znači, u Federaciji Bosne i Hercegovine vezano za izgradnju ovih električnih punionica.
Vlada je izmijenila i dopunila program ulaganja sredstava vodnih naknada u oblasti vodoprivrede u ovoj godini. Ovim izmjenama osiguran je 1 000 000 konvertibilnih maraka za rješavanje dugogodišnjeg problema vodosnadbijevanja pitkom vodom u Lukavcu. Tako je planirana izgradnja vodovodnog cjevovoda izvorišta Toplice. U realizaciji ovog megaprojekta grad Lukavac učestvuje oko 7,9%. Također, današnjim izmjenama osigurano je skoro 73.000 maraka za rješavanje problema vodosnadbijevanja naselja Slamići u Banovićima, te više od 13.000 konvertibilnih maraka za izradu glavnog projekta rekonstrukcije i dogradnje distributivne mreže sa priključcima na centralni vodovod u mjesnoj zajednici Banovići selo. Također, današnjim izmjenama osigurano je 100.000 konvertibilnih maraka za rješenje 450 metara korita rijeke Spreče. S ciljem jačanja transparentnosti i otvorenosti u radu institucija Tuzlanskog kantona, Ured za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom Tuzlanskog kantona objavio je registar uposlenika u institucijama Tuzlanskog kantona. Registar sadrži podatke za gotovo 9.000 uposlenika. Izrađen je na osnovu odluke vlade Tuzlanskog kantona te uz tehničku i stručnu pomoć misije OSCA u Bosni i Hercegovini. Da li je ovo najbolji mehanizam prevencije korupcije? Anela Popić. Prvi korak ka transparentnosti rada institucija u Tuzlanskom kantonu, objavljen registar o uposlenicima kantonalnih institucija. Formirani i objavljeni registar ovako izgleda. Iz Ureda za borbu protiv korupcije kažu, ovo je najbolji mehanizam prevencije korupcije. Sada građani imaju pravo na uvid u strukturu uposlenika koji se finansiraju iz javnih sredstava. Registar predstavlja jedinstvenu bazu podataka. Podatke dostavljaju institucija, ne lično uposlenici. Pritom osnovni podaci, a koji su javno objavljeni, se odnose na radno mjesto, stručnu spremu koja se zahtijeva na tom radnom mjestu, vrijeme zaposlenja, bez obzira radilo se ugovorno na neodređeno ili određeno vrijeme i osnovna plata. Institucije su u obavezi dostaviti ove podatke, no ovakvom odlukom vlade Tuzlanskog kantona o formiranju registra takvog tipa nisu predviđene nikakve kaznene mjere ukoliko se ona ne izvrši, no ipak tempo dostavljanja evidencije je zadovoljavajući. Institucije sa područja kantona očito nisu imale problem sa dostavljanjem podataka. Većina institucija je već ispunila svoju obavezu. Naravno, ovdje bih ja malo dodao jedan podatak, odnosno evo istakao bih zaista, s obzirom da se radi o zaista velikom broju podataka i sam ured je, hajde reći ću i bit ću otvoren do kraja, u određenom zaostatku. Dakle, mi smo objavili u ovom momentu nešto manje od 9.000 podataka o 9.000 uposlenih u institucijama Tuzlanskog kantona. Međutim, ponovo kažem, na sedmičnom nivou će se taj broj dopunjavati. Podsjećamo, ovo je prvi kreiran registar podataka ovakve vrste kojeg imamo na području Tuzlanskog kantona, no plan je da bude tek prvi u nizu. Cilj je kreirati još registara koji će imati još jasnije i detaljnije podatke. Svrha će se tek postići kada budu kreirani naredni registri, kažu iz Ureda za borbu protiv korupcije Tuzlanskog kantona. U Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući trenutno se nalazi 17 osoba iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine. Tokom 20 godina rada kroz centar je prošlo 600 korisnika. Brojnim aktivnostima tokom septembra bit će obilježena 20. godišnjica rada. Centar opravdao svoje postojanje i viziju osnivača, a to je da se bivši ovisnici nakon rehabilitacije ponovo integrišu u društvo kao korisni članovi. Kako teče taj proces? Arina Šehić. 12,5 godina sam bio na speedu, LSD-u i ekstaziju. Svaki dan sam konzumirao drogu, nisam mogao da započnem svoj nijedan dan ako nemam droge. Kako god sam pokušavao, uvijek se vratim samo na još veću i veću količinu i shvatio sam da sam ne mogu i javio sam se savjetovalištu u svom gradu s kojima sam obavio razgovore i oni su me uputili na ovaj centar tu. Bivši ovisnik iz Sarajeva je u Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući već 8 mjeseci. Jedan od uslova da bude primljen bio je da prethodno završi detoksikaciju, odnosno fizičko odvikavanje. Krize su, znači,
bole vas kosti, najrađe bi da umrijete, znači, jer se najveće je groznica, tresete se, ne možete da spavate, kakva god da je terapija, ti ne možeš da zaspiš dok to sve ne izađe, ta hemija iz tebe. Droga ubija sve emocije, ubija želju za bilo čim drugim, ubija, znači, samo raste želja za, i požuda za drogom. U današnjem vaktu, na današnjem vremenu kakvim živimo, diler će uraditi sve samo da vas privuče, da vas namami, znači, da počnete da konzumirate drogu. Razne substance se miješaju da bi vi mislili da je to u suštini dobra droga, u stvari nije. Znači, stavljaju ljudi staklo mrvi unutra da bi vi dobili taj osjećaj, stavljaju mišomor, stavljaju, znači, sve živo što mogu, efedrin stavljaju, znači, što se koristi za konje. U Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući trenutno je 17 osoba. Na odvikavanju ostaju 18 mjeseci. Kažu da im dosta pomažu radno-okupacione i duhovne terapije uz intenzivnu psihološku podršku stručnjaka. Rade na socijalizaciji i izgradnji pozitivnih stavova prema životu, pozitivnih karakternih osobina i moralnih kvaliteta. Centar za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući osnovali su Islamska zajednica i vlada Tuzlanskog kantona 2004. godine. 20. godišnicu rada obilježit će brojnim aktivnostima tokom septembra. Centralni neki naš događaj će biti naučni skup na temu integrativni pristupi u radu i liječenju. To je, dakle, evo, pristup prije svega i sa duhovnog i sa zdravstvenog i sa ovog društvenog aspekta. O tome će govoriti poznati naši lekari, doktori, eminentni stručnjaci u ovoj oblasti. Taj skup će biti, ako bude organiziran, 19. septembra u hotelu Senat od Bosne ovdje u Lukavcu. Do sada je rehabilitacija bila besplatna za sve. Za korisnike iz Tuzlanskog kantona će ostati besplatna, dok će od septembra korisnici iz drugih kantona plaćati po 500 maraka mjesečno. Javna ustanova Centar za odvikavanje od psihoaktivnih supstanci djeluje na principu finansiranja od strane dva suosnivača, Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, i od preuzimanja suosnivačkih prava, dakle, od strane Tuzlanskog kantona. Do ove godine za korisnike, ma odakle oni poticali, to je bilo besplatno, budući da vlada Tuzlanskog kantona izdvaja značajnu sumu na godišnjem nivou za pružanje ovih usluga. Za korisnike sa područja Tuzlanskog kantona to i dalje, dakle, ostaje bez učešća, dok je od ove godine data saglasnost na cjenovnik pružanja usluga ove javne ustanove, gdje se uvodi participacija, odnosno djelomično pokrivanje troškova za korisnike sa područja drugih kantona, odnosno drugih dijelova Bosne i Hercegovine, zašto se mi iskreno nadamo da ni taj djelomični iznos neće pasti na krajnje korisnike, odnosno na njihove roditelje, odnosno da će institucije sa područja sa kojeg oni potiču preuzeti ovu obavezu. Centar za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući je na raspolaganju svima koji žele izaći iz začaranog pakla droge. Kako bi stekli uvid u način rada, organizovat će Dan otvorenih vrata 28. septembra, kada će uz bogat kulturno-zabavni program i druženje proslaviti 20. godišnicu rada. Što se bijeli u gori zelenoj, al su snijezi, al su labudovi? Prošlo je 250 godina od kako je prvi put objavljena tužna balada o Hasanaginici, jednoj od najvažnijih bosansko-hercegovačkih narodnih usmenih pjesama. Nastala je između 1646. i 1649. u okrilju begovske bošnjačke porodice iz Imotske krajine, koja je tada bila dio bosanskog pašaluka. O godini Hasanaginice danas su u Tuzli razgovarali resorni ministri iz Tuzlanskog i Zeničko-Dobojskog kantona. Nakon što su vlade Tuzlanskog i Zeničko-Dobojskog kantona donijele odluku o proglašenju 2024. godine godinom Hasanaginice, danas je u prostorijama vlade Tuzlanskog kantona potpisani memorandum o interresornoj saradnji Ministarstva za kulturu, sport i mladi Tuzlanskog kantona i Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona. Predmet ovog memoranduma su Dani evropskog nasljeđa, u okviru kojih će se realizirati čitav niz aktivnosti u cilju obilježavanja 250 godina Hasanaginice. Vlada je koncem
maja mjeseca proglasila 2024. godinu godinom Hasanagince i u saradnji sa drugim resorima unutar našeg kantona smo predvidjeli niz aktivnosti koje će se realizirati i u školama i van škola kad je u pitanju ovaj kulturni dio. Samim tim čast mi je zaista kazati da ćemo mi ove godine za podršku kad je u pitanju i Hasanaginca imati saradnju sa ministrom Mirzom Mušijom u ovom dijelu na našim zajedničkim aktivnostima i zajedničkim predstavama kada je u pitanju bliže snimanje, odnosno snimanje i pravljenje novog teksta i predstave koja će biti bliža izvornoj poemi Hasanagince. Vi svi znate koji je značaj svakako i same Hasanagince i ovo je jedinstven primjer saradnje dva kantona, dvije vlade i konkretno dva ministarstva. Svjedoci smo da mnogi resursi koje mi posjedimo ponekad kada ih mi zapostavimo neko i drugi prisvoji, pogotovo u aktualnosti ovoj gdje se kroz stoljeća friziraju stvari, ne koristi se historijska faktografija i kultura je zapravo jedan od elemenata odbrane tih naših tradicija i vrijednosti onoga svega onoga što mi bi trebali da čuvamo institucionalno kao što smo to sada u ovom slučaju radili. Ministar je već rekao, mi smo na njihovu inicijativu pokrenuli razne aktivnosti, rezultati tih aktivnosti da smo donijeli odluku kao vlada da smo ovu godinu proglasili godinom Hasanaginice. Na sastanku je dogovoren i plan i hodogram aktivnosti koji će se realizirati u narednom periodu. Kako je istaknuto, radi se o projektu od velikog značaja za kulturu Bosne i Hercegovine, ali i cijelog regiona. Samim tim smo imali niz sastanaka sa univerzitetskim profesorima, nosiocima, evo da kažem, kulture na području Tuzlanskog kantona, predstavnicima svih, evo da kažem, naših raspoloživih i savjeta za kulturu i došli do određenih zaključaka sa konkretnim prijedlozima gdje ćemo u narednom periodu organizirati svakako i okrugle stolove na univerzitetskom nivou, gdje ćemo imati predstavnike i izlagače sa Oxforda i samim tim zaokružiti ovu jednu priču kad je Hasanaginca u pitanju i izdići na jedan viši nivo. Mi ćemo na kraju krajeva imati pozorišnu predstavu na Zeničko-Dobojskom tonu, imat ćemo niz naučnih skupova, predavanja i sve s ciljem da približimo zapravo tu našu kulturnu baštinu i svijest o kulturi kod naših ljudi s akcentom na mlade. Da mladi ljudi budu svjesni da je ovo jedan resurs koji trebamo ljubomorno čuvati. Na kraju krajeva radujemo se, ovo je samo početak naše saradnje. Ja se nadam da ćemo iz godine u godinu raditi još veće i veće projekte. Podsjećamo, balada o Hasanaginici, jedna je od najvažnijih bosansko-hercegovačkih narodnih uspjenih pjesama. Nastala je između 1646. i 1649. godine u okrilju begovske bošnjačke porodice iz Imotske krajine, koja je tada bila dio bosanskog pašaluka. Za obnovu i modernizaciju studentskog centra u Tuzli vlada Tuzlanskog kantona je izdvojila pola miliona konvertibilnih maraka, a do sada je uloženo oko 200.000 maraka. Slijedi nastavak radova kako bi bio stvoren moderan i funkcionalan prostor za što kvalitetniji svakodnevni život i učenje studenata. O planovima koji će poboljšati život studenata, Dalisa Hočić. Bliži se nova akademska godina, samim tim i novi izazovi za studente. Jedan od njih je svakako i studentski smještaj u skladu s inicijativama Skupštine Tuzlanskog kantona s ciljem unapređenja studentskog standarda. Za ovu godinu predviđeno je ulaganje od pola miliona maraka u studentski centar Univerziteta u Tuzli, a do sada je u obnovu domova utrošeno oko 200.000 maraka. Za rekonstrukciju i obnovu soba studentskih unutarnjeg i eksternog dijelova studentskih paviljona, tako da već evo, godina, evo malo septembar je, znači mi smo već tih nekih pola para utrošili do kraja godine. Također planiramo ta sredstva koja su planirana da se uloži u investiranje. Među onima koji su se odlučili na život u studentskom domu je Sulejman Alibegović iz Zenice. Student je druge godine medicinskog fakulteta. U domu živi dvije godine tokom kojih je pratio poboljšanje uslova življenja. Zadovoljan sam uslovima u domu. Dakle, prvenstveno, na primjer, menza mi je dakle, veoma bitna.
pogotovo za novac, cijenu koju platim. Također imamo i vešaraj od ove godine. Prošle godine činim se da smo dobili nove madrace, ove godine smo dobili i stolove u svakoj sobi, i stolce naravno da napomenem. Tako da svaka soba, dakle, sada ima uslove da, mislim, za svakog studenta da uči ako mu paše tako u sobi. Naravno imamo i čuvnicu, a što sam čuo od ostalih studenta, sve najbolje. Pored ovih ulaganja, vlada Tuzlanskog kantona pokrenula je postupak javne nabavke za renoviranje prvog i drugog sprata lameli A paviljona prvog studentskog doma. Komplet da se rekonstrukcija izvrši tih soba i tih sprata mokrih čvorova i da se komplet stolarija zamijeni unutarnja koja ili i šta još, znači da bi to bilo, da kažem, studentske sobe na nivou. S obzirom i na to da su i ostale cijene na istim, da kažem, nivoima kao i ranijih godina, znači nije bilo onaj povećanja, znači studenti kad se opredeljuju da studiraju na Univerzitetu u Tuzli, prva im je opcija studentski dom. Ulaganje u studentski standard nije samo ulaganje u obrazovne ustanove, već i u budućnosti ili zajednice. Cilj je stvoriti okruženje u kojem studenti mogu ostvariti svoj puni potencijal, jer su oni temelj budućeg napretka i razvoja društva. Milan Trišić je pravosnažno osuđen pred sudom Bosne i Hercegovine na 13 godina zatvora zbog ratnog zločina na području općine Bratunac. Riječ je o drugostepenoj presudi. Trišića tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti za zločine protiv čovječnosti. U optužnici se između ostalog navodi da je Trišić u periodu od aprila do oktobra 1992. na području općine Bratunac kao pripadnik Bratunačke brigade Vojske Republike Srpske vršio progon civilnog stanovništva bošnjačke nacionalnosti na nacionalnoj, etničkoj i vjerskoj osnovi na području sela Hranča i općine Bratunac. Prema zvaničnim podacima, na području Bratunca tokom 1992. ubijena su 603 Bošnjaka. A gradonačelnik Živinica Began Muhić sa saradnicima podijelio je prigodne poklone učenicima prvih razreda osnovnih škola sa područja Živinica. U novoj generaciji oko 400 upisanih u prvi razred. Na današnjoj manifestaciji za mališane gradonačelnik Muhić izrazio je radost što može biti dio važnog trenutka u životima prvačića i njihovih roditelja. Danas je u gradu Živinica svečanost povodom početka nove školske godine. Gradonačelnik Began Muhić uputio je svim školarcima sa ovog područja kao i zaposlenima u prosvjeti sretan početak nove školske godine. Gradska uprava je na čelu sa gradonačelnikom Živinica uručila prigodne poklone prvačićima. Da im poželimo puno lične i porodične sreće i da sretni uđu u svoju novu fazu života kroz jednu fin program gdje smo okupili sve naše prvačiće grada Živinice, negdje 440, uz lijepu animaciju, lijep program, uručujemo i poklon, proveseliti se i na svečan način dočekati početak školovanja naših prvačića, a grad Živinice, naravno, će biti u svoje učenike. Početak nove školske godine, trenuci kada mališani dobivaju svoje prvi važne uloge u životu, u stopu prate i njihovi roditelji. Mirsad Mulić dijeli radost sa ostalim roditeljima povodom upisa njihove djece u prvi razred osnovne škole. Posebna radost, evo i sama činjenica da dijete krenulo u školu, a pogotovo još kad vidimo da tu radost dijeli i drugi sa nama, to puno znači svim roditeljima. Još kad je u pitanju ovo gradska vlast, to je za pohvalu da oni barem koji trebaju da vode računa o djeci zajedno sa roditeljima, da evo zajedno dijelimo i radost, ali i uspjehe. Gradonačelnik Muhić smatra da su ovi mladi ljudi budućnost grada. Zadovoljstvo nam veliko što grad Živinice iz godine u godinu povećava broj novorođenih u odnosu na broj, nažalost, onih koji presele. Pored ostalog, istakao je da će ovo postati tradicionalna manifestacija za prvačiće i u narednim godinama u gradu Živinice.
Od septembra ove godine promijenjen je nastavni plan u osnovnim školama u entitetu RS iz predmeta Historija. Uvedena je nova tema Republika Srpska i odbrambeno-otadžbinski rat i to sa 10 nastavnih časova, a to je vremenski 5 sedmica. U okviru nove teme djeca će učiti o Ratku Mladiću i Radovanu Karadžiću, ali ne kao o ratnim zločincima, nego kao o ratnim herojima. Također, pored osuđenih ratnih zločinaca Radovana Karadžića i Ratka Mladića, djecu će učiti o uzrocima i posljedicama odbrambeno-otadžbinskog rata, ali se ne spominju genocid, etničko čišćenje i čitav dijapazon zločina protiv čovječnosti koji su počinili pripadnici Vojske Republike Srpske, o kojima će kao herojima učiti djeca 9. razreda osnovnih škola u RS-u. Pratili ste Dnevnik 2, u nastavku ćemo o sportu i vremenskim prilikama. Hvala na povjerenju i pažnji i ugodno veče uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona.